U sjednici je održana sjednica Skupštine koju su odbornici razmatrali brojna pitanja značajna za stanovništvo Sjeničko-Pešterske visoravni. Glavna tema sjednice bila je donošenje zaključka o autoputu koji bi trebao da prođe kroz Sandžak. Od 22 tačke koliko je bilo danas na dnevnom redu lokalnog parlamenta, odbornici su vodili debatu o rebalansu budžeta i planu projekta izgradnje autoputa kroz Peštersku visoravan. Rebalans budžeta, usklađivanje prema potrebama, izvršenju budžeta i skidanje direkcije bivše sa budžeta. Jel to znači da će sad direkcija za urbanizam biti profitabilna i raditi onoliko koliko ona zaradi i da će se samo finansirati? Mi smo donijeli zapravo odluku koja se usklađuje i mijenja osnivački akt te direkcije, tako da ćemo imati novo preduzeće koje će raditi određene poslove za potrebe građana, ali na dohodovnom, kao što ste rekli, principu. Bila je i tačka dnevnog reda autoputa kroz Sjenicu. Zaključak. Pa zaključak Skupštine opštine je da se traži od Vlade Republike Srbije i svih drugih nadležnih državnih organa da autoput, popularno nazvan Koridor 11, Beograd-Bar-Boljari-Bar prolazi kroz teritoriju opštine Sjenice, kroz Peštersku visoravan, trasom Požega-Arilje-Ivanjica-Sušica-Boljari. Da se zaključi da su pored obimnog dnevnog reda odbornici parlamenta aktivno radili i doneli adekvatne zaključke bitne za ovdašnje stanovništvo opštine Sjenica.